Mirnom protestnom šetnjom radnici preduzeća Mofas iz Istočnog Sarajeva ponovo su ukazali na svoj nezavidan položaj. Smatraju da preduzeću koji je većinski u privatnom vlasništvu nije neophodan stečaj. Od vlade očekuju pomoć i realizaciju zaključaka koji se između ostalog odnose i na povezivanje radnog staža. Radnici danima ukazuju na probleme u kojima su se našli. Plate im poslodavac nije isplatio 3 mjeseca, a osiguranje 3 godine. Dodatni problem je i saznanje da je vladi, koja nije većinski vlasnik, ograničena mogućnost da svoje zaključke donesene na sjednici 12. avgusta potpuno realizuje. Mi smo u ponedjeljak kao upravni odbor sindikata poslali dopis, protestno pismo prema vladi gdje očekujemo njihovu reakciju u što skorije vrijeme i da se nađe vremenski rok realizacije zaključaka. Mi se ne možemo u nedugo dolje sastajati. Smatraju da su dugovanja nekadašnjeg Famosa preteče Mofasa, vreme koje ugrožava opstanak kolektiva i 60-ak radnika. Za spas preduzeća izlaz vide u novim kreditima. Mi bi imali otvorena vrata u bankama da dobijemo kredite kako bi obezbijedili repromaterijal da nastavimo proizvodnju. Većinski vlasnici su prvo stečajno ročište zakazali već za 20. septembar. Radnici se ipak nadaju da stečaj nije neminovan. Po svim nekim analizama mislim da firma koja vrijedi više nego što je dužna, da ne treba ići u stečaj. Fabrika može raditi, ima narudžbi, to je kvalitetno, traži naš proizvod, mnogo bolji je nego kineski i neki drugi. Načelnik Istočnog Novog Sarajeva Jovan Katić potvrdio je da će u ostvarenju prava radnici imati pomoć i podršku lokalne zajednice. Mogućnosti vlade da sačuva fabriku i radna mjesta limitirane su činjenicom da sa 49% udjela u ovom preduzeću nije većinski vlasnik. A kako ih je zakon onemogućio da pokrenu likvidaciju, vlasnici 51% Mofasa, Šefik Husaković i Oto Dirk pokrenuli su stečajni postupak.